Što se tiče kvaliteta pšenice, ona se kretala, usjev je bio između 76 i 82, s tim da je kvalitet zadovoljavajući. Sad, kakav je sadržaj proteina i ostalog u pšenici, to će reći prerađivači, da li pšenica zadovoljava te hlebne karakteristike ili ne za ovu godinu. Znači, što se tiče proizvodnje pšenice u ovoj godini, pratile su određeni problemi, da kažem, ta su jesen i sama seta protekla je da kažem, 80% pšenice zasijana na vrijeme, znači u tom nekom optimalnom roku, tamo negdje do kraja oktobra mjeseca, da bi, znači, u zimskom periodu malo relativna, odnosno malo je bilo padavina, da bi u proleće, znači, mart i april mjesec nastao sušni period sa visokim temperaturama, što nije odgovaralo pšenici i svakako manji sklop biljaka po jedinici površine, što je, znači, tamo negdje u maju mjesecu kad je počela pšenica da klasa, predviđalo se da će biti manji prinos, međutim padavine koje su nastale, znači, krajem maja i početkom juna mjeseca, omogućile su, znači, da se zrno dobro nalije, razvije, lepo sazri, nisu bile visoke temperature, tako da, eto, ipak smo dobili jedan dobar rod.